Dobroveče, vrijeme za dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona na početku vijesti dana. Vlada Tuzlanskog kantona u skupštinsku proceduru uputila izmjene zakona o obrazovanju odraslih. Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona nastavlja program zapošljavanja djece šehida i poginulih boraca. U posljednja 24 sata u Tuzlanskom kantonu 388 novozaraženih koronavirusom, preminule dvije osobe. Zasjedalo Gradsko vijeće Gračanica. Potpisan sporazum o saradnji Međunarodnog aerodroma Tuzla i Prirodno-matematičkog fakulteta u Tuzli. U resornom ministarstvu počela dodjela dopunskih taksi oznaka u Tuzlanskom kantonu za ovu godinu. Sutra oblačno vrijeme uz smanjenje oblačnosti u drugom dijelu dana. Visoki predstavnik Kristijan Šmit danas je naglasio čvrsto opredjeljenje Međunarodne zajednice za očuvanje suvereniteta i teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine tokom sastanka s ministricom vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Biserom Turković. Bosna i Hercegovina se suočava s ozbiljnom krizom. Politički akteri u zemlji, posebno rukovodstvo Republike Srpske, imaju odgovornost za smanjenje trenutnih političkih tenzija, poručio je Šmit. Poručuje i da treba posebno odustati od pokušaja vraćanja unazad te od drugih koraka usmjerenih na podrivanje i destabilizaciju države. Okončanje blokade institucija na državnom i federalnom nivou, provođenjem nulte tolerancije spram retorike koja unosi podjele i mržnju, te nastavljanjem aktivnosti koje su nužne za unapređenje prijeko potrebnih reformi koje Bosna i Hercegovina treba ukoliko želi da se kreće putem Evropske unije, izjavio je danas visoki predstavnik Kristijan Šmit. Naglasio je čvrsto opredjeljenje Međunarodne zajednice za očuvanje suvereniteta i teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine i njenog puta da postane energična, demokratska i prosperitetna zemlja, navodi se u saopćenju iz OHR-a. Zbog nedorečenosti i pravnih praznina, ali i zloupotreba zakona o obrazovanju odraslih još iz 2015. Vlada Tuzlanskog kantona je u skupštinsku proceduru uputila određene zakonske izmjene koje bi trebale urediti ovu oblast kako u javnim, tako i privatnim obrazovnim ustanovama. Mijenja se radno vrijeme i način izvođenja konsultativne nastave. Pooštravaju se i kaznene odredbe. U aktuelnom zakonu o obrazovanju odraslih bilo je neophodno izmijeniti ime nadležnog ministarstva koje se u međuvremenu podijelilo na dva resora, obrazovanje i nauku, odnosno kulturu, sport i mlade. U predloženim izmjenama i dopunama nalazi se i mogućnost organizacije online nastave, što ranije nije bio slučaj. Bilo je tu određenih nedoumica oko organa rukovođenja, oko organa upravljanja, oko samog izbora organa upravljanja i organa rukovođenja, oko andragoške dokumentacije i evidencije. To je sada ovim novim zakonskim rješenjima sve pojašnjeno, utvrđeno, propisano kako i na koji način se vodi određena dokumentacija i evidencija. Onda je utvrđeno da se donesu određeni pravilnici koji će bliže regulisati određenu problematiku. Pravilnike će nakon što izmjene i dopune zakona budu na snazi donositi Ministarstvo za obrazovanje i nauku, a u skladu sa izmjenama dozvoljena je organizacija nastave u noćnim satima i vikendom. Svaki centar obrazovanja odraslih reguliše svoje radno vrijeme za svoje zaposlenike i za prilagođene potrebama polaznika, jer ti polaznici uglavnom su negdje zaposleni ili su na neki način angažovani na nekim drugim poslovima, tako da im se treba omogućiti da u njihovo slobodno vrijeme se može realizirati nastava. Novine u zakonu usklađene su sa savremenom evropskom praksom, pri čemu je ministarstvo imalo značajnu podršku internacionalnog ureda DVV, instituta u Bosni i Hercegovini, vodeće stručne organizacije na polju obrazovanja odraslih i razvoja saradnje.
Ono što zasigurno će biti unaprijeđeno jeste način funkcionisanja organizatora obrazovanja odraslih i dostupnost obrazovanja odraslih za krajnje korisnike, odnosno građane Tuzlanskog kantona. Recimo, jedan od ključnih nedostataka koji je bio prepoznat jeste dužina trajanja, na primjer, osnovnog obrazovanja odraslih. Ranije je to bilo 3 godine i 3 mjeseca, sada je po novim izmjenama i dopunama zakona smanjeno na 2 godine i 7 mjeseci kako bi se čitav taj proces opismenjavanja, odnosno sticanja osnovnog obrazovanja odraslih učinio više motivirajućim za krajnje korisnike, odnosno osobe koje nemaju završenu osnovnu školu i kako bi u konačnici oni pristali da se ponovo uključe u obrazovni proces i da tu osnovnu školu završe. U obrazovanju odraslih na području Tuzlanskog kantona prednjače mješovite srednje škole u Gradačcu, Živinicama, Banovićima i Gračanici, zatim Tuzlanske mašinska i saobraćajna škola te Živinički i Gračanički privatni centri za obrazovanje odraslih. Za osnovno obrazovanje odraslih zvanično su zadužene 2 osnovne škole u Tuzli. Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona u ovoj godini nastavlja s realizacijom programa zapošljavanja djece šehida i poginulih boraca. Realizovaće i program obavljanja pripravničkog volonterskog staža bez zasnivanja radnog odnosa, a za ovu namjenu izdvojeno je 600.000 maraka. 170.000 bit će uloženo u izgradnju spomen obilježja boračkoj populaciji, dok će više od 1.600.000 konvertibilnih maraka biti usmjereno na finansiranje učenika i studenata. U 2022. godini budžet Ministarstva za boračka pitanja Tuzlanskog kantona bit će 20 miliona konvertibilnih maraka, što je za 2 miliona više u odnosu na 2021. 600.000 maraka bit će izdvojeno za zdravstveno osiguranje boračke populacije, dok će za premiju osiguranja biti obezbijeđeno 70.000 maraka. Baš kao u 2021. i u 2022. godini, nastavit će se program obavljanja pripravničkog volonterskog staža bez zasnivanja radnog odnosa boračke populacije njihovih porodica u iznosu od 600.000 konvertibilnih maraka. Planirana je i realizacija programa zapošljavanja djece šehida i poginulih boraca. U 2022. godini mi smo predvidjeli sredstva, znatno povećali sredstva u iznosu od 500.000 i uz sufinansiranje službe za zapošljavanje 500.000, dakle radi se o cijelom milionu. Veliki dio programa još će biti urađen, kao što su jednokratne novčane pomoći u iznosu od 400.000, gdje se planira da bude obuhvaćeno 2100 korisnika, zatim nabavka udžbenika u negdje oko 40.000 konvertibilnih maraka. Resorno ministarstvo u narednih 12 mjeseci finansijska sredstva će uložiti u izgradnju centralnih spomen obilježja. Za ovu namjenu izdvojeno je 170.000 konvertibilnih maraka, a dodatnih 100.000 bit će izdvojeno za uređenje mjesta pogibije 3 narodna heroja sa područja Tuzlanskog kantona. Za 550 ratnih vojnih invalida obezbijeđeno je 550.000 konvertibilnih maraka za potrebna ortopedska pomagala. Za osnovne potrebe ratnih vojnih invalida bit će osigurani neophodni uslovi za život u iznosu od 380.000 maraka. To se prvenstveno odnosi na nabavku ortopedske obuće, uložaka, invalidskih kolica i drugih pomagala. U 2022. godini Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona uradit će izmjenu i dopunu zakona o pravima boraca Tuzlanskog kantona. To je prije svega priznavanje ona 4 mjeseca 96. godine, 1996. godine. Zatim priznali bi pravo na egzistencijalnu naknadu ratnim vojnim invalidima ispod 60% vojnog invaliditeta kojima je prestala vojna služba po osnovu ranjavanja. Zatim bi smo planirali banjsko-klimatsko liječenje za roditelje šehida i poginulih boraca bez imali bi pravo korištenja banje jednom u toku kalendarske godine u trajanju 10 dana bez obzira na medicinsku dokumentaciju. Izmjenom zakona poboljšat će se stanje u boračkoj imovinskoj zaštiti. U 2022. godini resorno ministarstvo će za program stambenog zbrinjavanja boračkoj populacije izdvojiti 500.000, a podrška će biti pružena invalidskom sportu u iznosu od 60.000 maraka. Realizovat će se i program zapošljavanja boraca i članova njihovih porodica. Za ovu namjenu bit će izdvojeno 2 miliona konvertibilnih maraka.
820.000 konvertibilnih maraka namijenjeno je za stipendiranje učenika srednjih škola, dok su istim iznosom obuhvaćeni studenti koji prvi put upisuju akademsku godinu. U Tuzlanskom kantonu trenutno je pogoršana epidemiološka situacija. Omikron varijanta koronavirusa sve je prisutnija i na našem području. Radi se o soju koji je zarazan, ali manje opasan i ne izaziva teške kliničke slike. Za ovaj soj pojedini naučnici kažu da je 4 puta manje opasan od delte. Ima tendenciju bržeg širenja među populacijom, te bi ukoliko se nastavi ovaj trend mogao voditi i većoj procijepljenosti. Manji je broj zaraženih na bolničkom liječenju, ali to ne znači da je opasnost od COVID-a prošla. Kako se Tuzlanski kanton za sada nosi s pojavom novog soja, pitali smo resornog ministra zdravstva. Posljednjih nekoliko dana imamo najveći broj dnevno registriranih slučajeva od početka pandemije. Raste i udio pozitivnih u odnosu na broj testiranih i iznosi preko 45%, što znači da je svaka druga testirana osoba pozitivna na COVID. Srećom, manji je broj hospitaliziranih, no ako se trend povećanja novo oboljelih nastavi, znači će to i veći pritisak na zdravstvene ustanove. U odnosu na Delta soj čini se da varijanta koronavirusa Omikron preuzima primat u Tuzlanskom kantonu. S obzirom da on ima tendenciju da se brže širi. Na taj način bi mogli objasniti ovaj značajni porast broja novo registriranih slučajeva na dnevnoj bazi. Također tome u prilog govori i činjenica da su i kliničke slike trenutno, dakle, nešto blaže kod pacijenata, kod onih koji su pozitivni. Dominiraju, dakle, simptomi gornjeg respiratornog sistema. Naravno, imamo mi još uvijek i pacijenata i sa teškim kliničkim slikama, sa upalama pluća, sa respiratornim insuficijencijama koji leže, dakle, na kliničkom centru i u respiratornom centru. Dakle, miješane su, dakle, kliničke slike, ali počnu da dominiraju ove koje izaziva Omikron soj. Pojedine zemlje zapada smanjuju period izolacije na 5 dana. Hoće li takvo što biti praksa i u Tuzlanskom kantonu, ovisi od ponašanja bolesti u narednom periodu, kaže ministar Jurić. Ukoliko nastavi biti dominantnom blaža klinička slika COVID-a, razmišljat će se i o takvim vrstama korekcija. Tu moramo pratiti preporuke koje dobijamo od federalnih institucija, od relevantnog federalnog zavoda za javno zdravstvo, tako da ćemo i mi u skladu s tim i postupiti. I Svjetske zdravstvene organizacije kažu da će se u idućih nekoliko sedmica Omikronom zaraziti pola Evrope. Struka je sve glasnija u ocjenama da bi Omikron soj mogao biti neka vrsta spasitelja koji bi mogao voditi ka kraju pandemije, jer bi prirodnim putem mogao procijepiti veliki broj stanovništva. Takve procjene nisu daleko od istine, kaže ministar Jurić, no ipak u prvi plan stavlja vakcinaciju i važnost da ne raste broj hospitaliziranih osoba. Ukoliko se takav trend nastavi, da se virus bude tako brzo širio, a da ne budemo imali teške, alarmantne kliničke slike, moglo bi to u konačnici voditi i tome da veliki broj populacije u nekom kraćem vremenskom periodu bude zahvaćen i na taj način tim putem stekne imunitet. Naravno, uvijek postoji opasnost da u slučaju velikog broja oboljelih određeni procenat, koji ne mora biti ni visok, završi sa teškim kliničkim slikama, tako da opet mi možemo doći u situaciju opterećenja zdravstvenog sistema i velikog broja umrlih. Spasitelj za čovječanstvo ipak je cjepivo. Ovih spasonosnih doza kod nas ima dovoljno, ali se građani ipak slabo odazivaju na vakcinaciju. Sa obje doze je u Tuzlanskom kantonu za sada procijepljeno tek oko 32% populacije i taj procenat stagnira već izvjestan period. Bili smo svjedoci onih ogromnih redova ispred punkta za testiranje u Domu zdravlja u Tuzli. Kamo sreće da je taj red bio na punktu za vakcinaciju koji je u susjedstvu. Dakle, testiranje nije lijek, nije znači ni na koji način ni metod za prevenciju, nego samo za dijagnostiku samog stanja, a imamo s druge strane dostupnu vakcinu koja može na neki način u značajnoj mjeri preduprijediti najteže oblike bolesti i najteže scenarije. U posljednja 24 sata u Tuzlanskom kantonu su od posljedica COVID-a preminule 2 osobe. Novozaraženih je 388. Trenutno su u Tuzlanskom kantonu aktivno zaražene 2273 osobe, na bolničkom liječenju je njih 51, od čega je 6 na mehaničkoj ventilaciji.
Zasjedalo je danas Gradsko vijeće u Gračanici. Vijećnici su većinom glasova prihvatili povećanje cijena vode iz javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, odvoza komunalnog otpada iz javnog preduzeća Komus i grijanja iz Eko toplana Gračanica. Javna preduzeća Vodovod i kanalizacija, Komus i kompanija Eko toplane Gračanica uputila su zahtjev Gradskom vijeću Gračanica kao nadležnoj instituciji koja im daje saglasnost za visinu cijena njihovih usluga za povećanje cijena. Povećanje cijena usluga odvoza komunalnog otpada uzrokovano je početkom odvoza prikupljenog otpada na regionalnu deponiju otpada Živinice, što je glavni preduslov zatvaranja deponije Grabovac, i povećanje cijena goriva, električne energije i ostalih ulaznih troškova. Stav kolegija gradonačelnika grada iznijela je Aida Hodžić. Predložene cijene su prikazane realno i u skladu sa zakonom, uvažavajući i socijalne aspekte. I mi smo o tome vodili računa, usvajajući budžet za ovu godinu, gdje smo planirali 40.000 konvertibilnih maraka kao subvencije za ona domaćinstva koja zbog socijalne situacije nisu u stanju podnijeti ove troškove. Takav ugovor i praksu do sad smo imali kroz propisan ugovor sa javnim preduzećem Vodovod i kanalizacija i davali smo subvencije građanima koji su u stanju socijalne potrebe za potrošnju vode. To ćemo sada u skladu sa kriterijima proširiti i na odvoz smeća, a upravljanju baze podataka takvih lica treba će nam i pomoć vijeća mjesnih zajednica. Cijene grijanja i prema ovim cijenama će ipak biti najniža u okruženju, a ne treba zaboraviti da je naše grijanje ekološko i u skladu sa evropskim i svjetskom energetskom tranzicijom. Podsjetit ću vas, a vidjeli ste iz priloga uz materijale, da su u posljednje vrijeme cijene drugih energenata, posebno biomase, porasle i više od 150%. Primjer su i cijene peleta na koje se mnogi od nas griju. Komus je zatražio povećanje cijena odvoza komunalnog otpada sa 8 na 10 maraka do 7. mjeseca i od 7. mjeseca na 11,5 maraka kada se planira početak odvoza otpada na regionalnu deponiju Živinice. Gradski vodovod je zatražio povećanje cijena vode za piće sa sadašnjih 94 feninga na marku i 20 po kubiku utrošene vode. Privatna firma Eko toplane je zatražila povećanje cijena grijanja za državne institucije od 60% i za građane i privredne subjekte od 25%. Gradsko vijeće je većinom glasova dalo saglasnost za zatražena povećanja cijena odvoza otpada, snabdijevanja vodom za piće i gradskog grijanja. U nastavku dnevnika. Potpisan sporazum o saradnji Međunarodnog aerodroma Tuzla i Prirodno-matematičkog fakulteta Tuzla. U resornom ministarstvu počela dodjela dopunskih taksi oznaka u Tuzlanskom kantonu za ovu godinu. Zbog sanacije magistralnog vrelovoda obustavljeno grijanje u nekoliko tuzlanskih naselja. Sutra oblačno vrijeme, uz smanjenje oblačnosti u drugom dijelu dana. Sporazum o međusobnoj saradnji u oblasti edukativnih, istraživačkih i naučnih djelatnosti potpisan je prije nekoliko dana između Prirodno-matematičkog fakulteta i Međunarodnog aerodroma Tuzla. Na ovaj način bit će osigurana još jedna nastavna baza za kadrove koje školuje Prirodno-matematički fakultet. Studenti ovog fakulteta imat će priliku proći edukaciju o sigurnosti i avioprijevozu u Nastavnom centru Međunarodnog aerodroma Tuzla. Dodatna znanja i vještine studentima će prenijeti uposlenici aerodroma koji su već ranije prošli obuku. Naš aerodrom je potpisao sporazum o saradnji sa Prirodno-matematičkim fakultetom u Tuzli, što nas raduje obzirom da saradnja sa univerzitetom nama znači zbog naučno-istraživačkih radova koji mogu biti kombinacija naših znanja i naravno stručnih znanja sa ovog univerziteta. I studenti će dolaziti na naš aerodrom da obavljaju praktičnu nastavu, što nas isto tako raduje, a mi ćemo s druge strane imati potencijalno kadrove koji će sutra biti
naš najveći resurs. Ali ćemo, nadamo se, imati priliku da u naučno-istraživačkom aspektu pomognemo razvoju, bez obzira da li je u pitanju. Pa aerodrom, recimo, ima problem sa pticama koje uzliču i mogu se sudariti. I onda naši ornitolozi, ljudi koji se bave zoologijom, mogu po tom pitanju da pomognu. Onda što se tiče meteorologije, da se razumije, prirodna nauka, što se tiče uslova, pogotovo ako u zimskom periodu, hemija, koje će se sredstvo koristiti za odleđivanje, bilo aviona, bilo pisti, tako dalje. Dakle, neograničene su mogućnosti koje možemo da praktično u smislu surađujemo s Međunarodnim aerodromom Tuzla. Nadamo se da ćemo u prilici i biti da to uradimo. Ovo je prvi sporazum koji je sa jednim od fakulteta potpisao Međunarodni aerodrom Tuzla. Projekat podržava USAID BiH. Počela je dodjela dopunskih taksi oznaka za ovu godinu. Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona ovu aktivnost provodi u cilju suzbijanja nezakonitog javnog prijevoza i olakšavanja rada legalnih taksi prijevoznika. Nekoliko taksi prijevoznika s područja Tuzlanskog kantona preuzelo je dopunske taksi oznake čim je počela njihova distribucija za ovu godinu i ostali će moći to da učine u naredna 2,5 mjeseca. Cilj je da na ovaj način svi korisnici taksi usluga na području Tuzlanskog kantona na jedan jasan i vidljiv način kroz ove dopunske taksi oznake može biti sigurno da ulaskom u takvom vozilom koristi legalan prijevoz na području Tuzlanskog kantona. Također ovo će omogućiti svim inspekcijskim organima i pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova da na jedan dosta jednostavniji i lakši način mogu detektovati sva ona lica koja nezakonito vrše javni prijevoz na području Tuzlanskog kantona. U 2021. godini bilo je registrovano 486 lica za obavljanje djelatnosti taksi prijevoza sa ukupno 610 taksi vozila. U oblasti taksi prijevoza na području Tuzlanskog kantona zaposleno je oko 700 radnika. Kako kažu, njima odgovara označavanje taksi vozila na ovaj način. Moram priznati, imali smo dosta problema s tim i evo sad možda ste mogli primijeniti da godinama već unazad isti su naljepnice za iste opštine, tako da je to puno lakše i građanima znati da jedna opština ima tu boju i lakši rad. Do sad je bio veliki broj nelegalnih taksi koji su radili ovaj dio posla, međutim po ovoj dopunskoj oznaki se dosta smanjilo, pogotovo što se tiče grada Tuzle, što se tiče ovih područja opština Kalesije, Sapi, nema nečeg većega značaja, a što se Tuzle ima, jel onaj, ovdje su često koristili table, recimo stavi na krovu i vozi. Međutim, u nas su po plovnim opštinama nadalje nas poznaje, ali je umanjeno po pitanju policije i inspekcije, zadovoljni smo sa njihovim radom. Iz Ministarstva trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona kažu da i građani mogu uticati na suzbijanje nelegalnog taksi prevoza. Evo ja još jednom molim i sugerišem, znači i taksi prijevoznike, a i nadležne službe da nam dostave što prije ova rješenja o taksi štandovima na lokalnim zajednicama, odnosno gradovima, kako bi mogli taksisti, znači da dobiju dopunske taksi oznake, a sugerišem također korisnicima saobraćajne usluge, odnosno putnicima koji koriste usluge taksi prijevoza, da koriste samo ona vozila koja su na propisan način obilježena dopunskom taksi oznakom. Rok za dostavljanje zahtjeva za dopunske taksi oznake ističe 1. marta 2022. godine. Kazna za neposjedovanje dopunskih taksi oznaka za samostalne prijevoznike i pravna lica iznosi od 500 do 1.500 maraka, dok je za odgovorno lice u pravnom licu od 200 do 500 maraka. U popodnevnim satima je normalizovana isporuka toplotne energije na području grada Tuzla. Zbog sanacije magistralnog vrelovoda jutros od 7 sati bila je obustavljena isporuka toplotne energije u tuzlanskim naseljima Stupine, Sjenjak, Brčanska Malta i Slavinovići, a ekipe centralnog grijanja su od ranih jutarnjih sati bile na terenu kako bi riješili problem. Radovi na sanaciji curenja magistralnog vrelovoda okončani su danas u 14 sati i saopšteno iz centralnog grijanja Tuzla. Magistralni vrelovod je napunjen i sve podstanice su puštene u rad, čime je u svim objektima koji su danas ostali bez grijanja omogućena isporuka toplotne energije. Obavijestimo korisnike sistema daljinskog grijanja da smo jutros rano pristupili sanaciji magistralnog vrelovoda na dijelu iza komore 5, odnosno iza gimnazije Meša Selimović.
dio sistema je jutros ostao bez napajanja toplotnom energijom u naseljima Sjenjak, Slavinović i Skojevska. Pred uslov saniranja bilo je također priprema ogrelovoda praženje. Iz centralnog grijanja zahvalili su se stanovnicima Stupina, Sjenjaka, Slavinovića i Brčanske Malte na razumijevanju i strpljenju. Tokom dana normalizovana je isporuka toplotne energije u ovim naseljima kako bi radijatori u domovima građana Tuzle bili topli i grijali stanovnike na niskim temperaturama. Posljednjih dana je evidentan nagli porast broja zaraženih koronavirusom. Stručnjaci upozoravaju da je u ovakvim uslovima vakcinacija najbolja zaštita vlastitog ali i tuđih života uz pridržavanje propisanih epidemioloških mjera. Toliko u Dnevniku, slijede i sportske aktuelnosti. Hvala vam za pažnju. Ugodno veče. Bingu, vikenda traje 4 dana. Pureća šunka, perutnina...